Prema rečima stručnog saradnika za saobraćaj Gradske uprave Pirot, Slobodana Rančića, reč je o programu korišćenja sredstava za unapređenje saobraćaja za prošlu godinu, ali su zbog procedure javnih nabavki i nepovoljnih vremenskih uslova radovi završeni u ovoj godini. U pitanju je savremena oprema koja treba da utiče na svest vozača o bezbednosti dece u zoni škola. Imaju mogućnost merenja brzine kretanja motornih vozila i prikazivanja na displeju i u zavisnosti od toga da li vozilo poštuje ograničenje brzine, sam uređaj šalje odgovarajuću poruku. Uređaji su postavljeni sa ciljem preventive, dakle preventivnog delovanja na vozače kako bi smanjili brzinu u zoni škole, a imaju i mogućnost evidentiranja ukupnog broja vozila koja prođu na toj deonici, evidentiranja procenta vozila koje prekoračuju brzinu i tome slično, što se dalje može iskoristiti za dalju statističku obradu. Sredstvima Saveta za bezbednost saobraćaja na tri kritične lokacije u zonama škola postavljeni su ležeći policajci u dužini od 50 metara. Takođe postavljeni su i metalni stubići na trotoaru koji će sprečiti nesavesne vozače da parkiraju vozila i omogućiti nesmetano kretanje pešaka. Rančić napominje da je u skladu sa propisima u oblasti saobraćaja u zonama svih obrazovnih ustanova u gradu postavljena osnovna saobraćajna signalizacija. Osnovna saobraćajna signalizacija što se tiče zona škola koja je propisana Zakonom o bezbednosti saobraćaja i Pravilnikom o saobraćajnoj signalizaciji postavljena je kod svih osnovnih i srednjih škola na teritoriji grada Pirota. A takođe kod svih osnovnih škola postavljeni su u toku prošle i preprošle godine dodatni svetleći saobraćajni znakovi iznad pešačkih prelaza, a ove godine smo krenuli sa ovom modernijom saobraćajnom opremom koja je trenutno postavljena na dve lokacije, a planira se da se postavi i na još nekim lokacijama u gradu. Programom za ovu godinu, koji će se tek razmatrati na nekoj od narednih sednica gradskog veća, planira se postavljanje dodatne saobraćajne opreme u zoni škola.